Legendarni Darko Rundek i ekipa nastupit će pred niškom publikom 3. jula u Niškoj Banovini. Publika će na niškom koncertu moći da čuje najčuvenije hitove iz svih faza Rundekove karijere, uključujući one sa aktuelnog dvostrukog LP-a Brisani prostor, objavljenog krajem 2020. godine. Sa ovog izdanja izdvojeni su singlovi Unutarnji glas, Tko su svi ti ljudi, Mila i Voljeti stvarno. Pored Rundeka na bini će biti Roko Crnić, Silvio Bočić, Miro Manojlović, Igor Pavlice i Ana Kovačić. Osim u Nišu, legendarni Rundek i ekipa koju je okupio pre 5 godina povodom 2 decenije od kultnog albuma Apokalipso nastupaju i na Arsenal Festu u Kragujevcu 2. jula.